Vaterpolo Jezera proteklog vikenda odigrali su dve utakmice. U drugoj utakmici četvrtog kola druge vaterpolo lige Srbije igrali su na domaćem terenu sa ekipom Paraćina. Imperativ pobede da bi se stekli uslovi za plasman u Final Four kao da su blokirali Belocrkvane. U prvoj četvrtini gosti su bili bolji. Druga četvrtina protekla je sa samo dva gola i daleko više izgubljenih lopti i promašaja sa obe strane. Uz prednost gosti od tri gola otišlo se na pauzu da bi u trećoj četvrtini gosti ponovo bili uspešni i završili rezultatom 5:2. Tek u toku poslednjih 8 minuta igre Belocrkvani su preuzeli inicijativu i bez obzira što su postigli 5 golova, a nisu primili ni jedan, utakmica je završena rezultatom 11:12 i bodovi su otišli ekipi Paraćina. Najuspešniji u ekipi Paraćina bili su Rakonjac i Đurđević sa po 3 gola, dok je u ekipi Vaterpolo kluba Jezero najuspešniji bio Ede Komarić sa 7 postignutih pogoda. Sinoć je odigrana i utakmica u Požarevcu u kojoj su vaterpolisti Jezera zabeležili prvu pobedu. Belocrkvanski vaterpolisti su od početka do kraja bili bolji, a utakmica se ipak odlučena tek u poslednjem napadu. Šanse za plasman vaterpolo kluba Jezera u Final Four su u domenu sreće i rezultata ostalih ekipa iz grupe Jug. Narednu utakmicu vaterpolisti iz Bele Crkve igraće u sredu 29. jula u Vrnjačkoj banji sa ekipom Goč, u kojoj su kao i u ekipama Kraljevo i Paraćin angažovani vaterpolisti iz inostranstva. Nakon 15 godina strategija vaterpolo kluba Jezero ponovo je oslanjanje na sopstvene snage uz eventualno pojačanje sa jednim do dva igrača sa strane. Ovakav stav u klubu se podržava ne samo zbog finansijske situacije, već prvenstveno zbog razvoja vaterpolo sporta koji u Beloj Crkvi ima tradiciju duže od 60 godina.